Zahvaljujući novoizgrađenoj crpnoj stanici na Paliću, koja u probnom radu od jula meseca otpadne vode više neće završavati u jezeru Ludoš, već će biti preusmeravane na gradski prečistač. Predsjednik Skupštine grada Balint Pastor zajedno sa potpredsjednikom pokrajinske vlade i pokrajinskim sekretarom za obrazovanje, propise, upravo i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Žoltom Sakalašem obišao osnovnu školu Petefi Šandor u Hajdukovu, gde su završeni radovi na zameni prozora. U Subotičkom ataru u toku je setva uljane repice. Kada je u pitanju biranje jesenjih kultura, suncokret je požnjeven sa oko 80% površina, a kukuruz je do sada ubiran pretežno u klipu. U organizaciji neformalne grupe Naše malo nekome je sve, u subotu na platovu ispred gradske kuće u periodu od 14 do 19 časova biće održan humanitarni bazar za našu sugrađanku Milu Mikulić, koja boli od spinalne mišićne atrofije tip 2. Odbojkašice Spartaka ulaze u finiš priprema za novu prvenstvenu sezonu Superligi Srbije, čiji start je zakazan za 1. oktobar. Kade i tuš kabine vaših snova, sve za vaše kupatilo, vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana, čeka vas kupatilo vaših snova, fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, vi pratite infoblog Jueko televizije. Zahvaljujući novoizgrađenoj crpnoj stanici na Paliću, koja je u probnom radu od jula meseca, otpadne vode više neće završavati u jezeru Ludoš, već će biti preusmeravane na gradski prečistač. Novoizgrađena crpna stanica na Paliću finansirana je sredstvima KfW banke u okviru projekta Ekolakus. Ovaj deo investicije vredan je oko pola miliona evra, a srž projekta, kako je objasnio predsjednik Skupštine grada Balint Pastor, jeste ekologija, odnosno namera je da voda Palićkog i Ludoškog jezera bude čistija, tako što će otpadne vode putem crpne stanice biti preusmerene na gradski prečistač. Ova crpna stanica će preko potisnog voda prepumpavati i preusmeravati otpadne vode na gradski prečistač. Zbog toga se Palićko, odnosno Ludoško jezero u konkretnom slučaju neće dalje zagađivati i to će u nekoj doglednoj budućnosti svakako dovesti do toga da voda Palićkog i Ludoškog jezera bude čistija. Opet sa druge strane želim da napomenem da je cilj gradske vlasti izgradnja kanalizacije i vodovoda svugde gde to ne postoji. Ovo postrojenje ima kapacitet od 60 litara u sekundi, što zadovoljava potrebe naselja Palić, naglasio je direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Đerđ Šugar. U okviru ovog projekta izgrađena je kanalizaciona mreža u ukupnoj dužini od oko 17 kilometara, na koju se potrošači još uvek mogu priključiti. Jedini uslov za to jeste da objekat mora biti legalizovan, a cena priključka iznosi 27.000 dinara, koji se mogu platiti u 24 mesečne rate. U okviru ovog projekta imali smo ugovornu obavezu da minimum 500 domaćinstva priključimo na gravitacijanu kanalizacijanu mrežu. Mi sad stojimo na 1540 priključaka. Naravno, to ne znači da je kraj ovom priključenju, da još ćemo nastaviti. Znači, ugovornu obavezu mu jesmo ispunili, ali ni nam to cilj nam je da svako domaćinstvo koje ima mogućnost za priključak na kanalizaciju da se i priključi. Koliko je značajan rad na očuvanju životne sredine ukazao je potpredsjednik pokrajinske vlade Žolt Sakalaš. U sklopu svojih nadležnosti autonomna pokrajina Vojvodina preko različitih organa, prevashodno sekretarijata nadležnog za poljoprivredu, ali isto tako uprave za kapitalna ulaganja, finansira izgradnju prečistača vode. Skoro dva prečistača su gotova, u suštini jesu. To je Mali Iđoš i Bačka Topola i to je jedan dobar primer kako pokrajina može opštinama i gradovima na svojoj teritoriji da pomaže kako bi unapredili životni standard svojih žitelja i naravno ekološku situaciju u tom regionu.
Grad je aplicirao i u okviru programa Čista Srbija za izgradnju 110 km kanalizacione mreže u Subotici, 48 km u samom gradu, 12 km na Paliću i 25 km u Čanteviru i Bajmoku, u kojima će biti izgrađeni lokalni prečistači. Predsjednik Skupštine grada Balint Pastor zajedno sa potpredsjednikom pokrajinske vlade i pokrajinskim sekretarom za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice Žoltom Sakalašem obišao je osnovnu školu Pete Fišandor u Hajdukovu, gde su završeni radovi na zameni prozora. Nakon više od 30 godina u osnovnoj školi Pete Fišandor iz Hajdukova zamenjeno je svih 38 prozora. Prema rečima predsjednika Skupštine grada Balinta Pastora, ova škola uspešno je konkurisala kod Sekretarijata za obrazovanje, propise, upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice i za ovu investiciju je dobila 1,2 miliona dinara. Inače, pre 3 godine je i krov popravljen, isto zahvaljujući sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu, nacionalne manjine, nacionalne zajednice. Ono što smatram isto bitnim, radove je izveo jedna firma, preduzetnik baš iz Hajdukova i uverili smo se u to da su radovi kvalitetno obavljeni. Pokrajinski sekretar za obrazovanje Žolt Sakalaš rekao je da je škola dobila sredstva putem konkursa za rekonstrukciju i adaptaciju školskih zgrada na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, čiji ukupni budžet iznosio oko 90 miliona dinara. On je istakao da je investicija u osnovnoj školi Pete Fišandor izuzetno značajna kako bi se nastavno-obrazovni rad odvijao u što kvalitetnijim uslovima. Sljedeće godine smo istrajni u našoj nameri da nastavimo sa rekonstrukcijom i adaptacijom svih školskih objekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i prema našim očekivanjima nakon usvajanja budžeta za 2022. godinu bit ćemo u prilici da raspišemo još jedan konkurs. Sada do kraja godine ćemo raspisati jedan manji konkurs koji je prevashodno za adaptaciju pomoćnih objekata u školi i u ovom slučaju isto je bitno da škole budu obaveštene o ovom projektu koji će uskoro da se realizuje i pozivamo ih da naravno apliciraju na konkurs kada bude raspisan. Dotrajali prozori stari više od 3 decenije gotovo da su bili neupotrebljivi, a kako navode iz ove obrazovne ustanove predstavljali su opasnost po same učenike. Meni je ostalo samo da zahvalim pokrajinskom sekretarijatu da su ovi radovi urađeni redovno, da zahvalim u ime učenika, nastavnika, mesne zajednice i jako smo zadovoljni da to možemo koristiti u buduće. Viši prozori su bili jako, jako nekvalitetni i sad smo jako zadovoljni da je to urađeno i onako normalno možemo otvoriti. Čak bili su i opasni za život i za zdravlje učenika. Osnovnu školu Pete Fišandor trenutno pohađa 109 učenika od 1. do 8. razreda. Kako bi se što bolje informisali o pravima, Kancelarija lokalnog ombudsmana sačinila je vodič kroz prava i subvencije namenjene osobama sa invaliditetom, penzionerima sa nižim primanjima, socijalno ugroženim licima i deci. Vodič obrađuje prava koje obezbeđuju Republika i grada. Posebna pažnja je posvećena oblasti finansijske podrške porodici sa decom i subvencijama u javnim preduzećima. Vodič je dostupan na sajtu grada www.subotica.rs u odeljku Lokalni ombudsman. U toku sljedeće godine radnik koji bude radio 176 radnih sati mesečno moći će da računa na 35.414,72 dinara minimalne zarade. Od januara do decembra 2022. godine minimalna cena rada bez poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje iznosit će 201,22 dinara neto po radnom času. Vlada Srbije donela je odluku koja je objavljena i u službenom glasniku o povećanju minimalne cene rada sa 183,93 dinara na 201,22 dinara po satu. To znači da je nova minimalna cena rada uvećena u odnosu na sadašnju za 9,4%, a sve isplate minimalne zarade zaključno sa 31. decembrom ove godine obračunavaće se i dalje po iznosu od 183,93 dinara neto po radnom času.
Neto minimalna zarada za isplate u toku 2022. godine iznosit će za mjesec 160 radnih sati 32.195,20 dinara. Za mjesec 184 radna sata minimalac će iznositi 37.024,48 dinara. Iznosi bruto minimalne zarade za isplate od 1. januara 2022. će iznositi za mjesec 160 radnih sati 43.174,32 dinara u skladu sa najavljenim novim poreskim oslobađanjem od 19.300 dinara i smanjenjem stope doprinosa za PIO na teret poslodavca za 0,5%. Za mjesec 184 radna sata minimala će vrijediti 50.063,45 dinara. U Subotičkom ataru u toku je setva uljane repice. Do sada je zasajano oko 3,5 do 4 hiljade hektara, a očekuje se da će još 2 hiljade hektara biti zasajano pod ovom kulturom. Kada je u pitanju ubiranje jesenjih kultura, suncokret je požnjeven sa 80% površina, a kukuruz je do sada ubiran pretežno u klipu. Setva uljane repice počela je krajem avgusta. Rane setve su već ponikle, a primećena je repičina lisna osa, što zahteva hemijski tretman. Proizvođači kod kojih je uljana repica nikla obavezno treba da obiđu useve i ukoliko se utvrdi prisustvo pag usenica, koje su u početku tamno zelene, a kasnije crne boje, obavezno treba sprovesti hemijski tretman, jer ove gusenice mogu da izazovu u kratkom roku golobrst. Kada je u pitanju ubiranje jesenjih kultura, suncokret je požnjeven sa oko 80% površina, a prosečan prinos je oko 2,8 tona po hektaru. Berba kukuruza je do sada bila pretežno u klipu, a ovih dana počela je i berba u zrnu. Prvi rezultati pokazuju da su prosečni prinosi od 4 do 7 tona po hektaru. Ja lično očekujem, na osnovu onoga što smo mi pregledali useve u prethodnom periodu, da će možda prosek Subotičke opštine biti tu negde oko 6 tona kukuruza po hektaru, što je u odnosu na prošlu godinu neko smanjenje za nekih 25%, a kažem inače prinosi će ići tu negde od 4 do 9 tona u zavisnosti od parcele, od lokalnih uslova, s obzirom da su padavine bile dosta lokalnog karaktera ove godine. Tako da generalno, kažem, proizvođači baš i ne mogu biti zadovoljni visinom prinosa, a koja će cena kukuruza biti, to ćemo još vidjeti, za sada još rano govoriti o tome. Prema podacima sa otkupnih mesta, vlaga se kreće od 14,5 do 16% kod ovih ranijih hibrida. Subotička policija je u akciji sa žandarmerijom juče na više lokacije na teritoriji Subotice pronašla 100 ilegalnih migranata koji su sprovedeni u prihvatni centar u Preševu. U okviru ove akcije policija je u kući 58-godišnjeg muškarca u Subotici pronašla još 16 ilegalnih migranata, zbog čega se sumnjiči da je nameravao da ih ilegalno prevede u zemlje Evropske unije. Protiv njega će po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Subotici biti podneta krivična prijava zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Dan sektora za vanredne situacije i slava svih vatrogasaca spasilaca bit će obeležena sutra taktičko-tehničkim zborom odeljenja za vanredne situacije ispred svečanog ulaza u gradsku kuću sa početkom u 13 časova. Iz policijske uprave Subotica najavljuju da će vatrogasci i spasioci izvesti pokaznu vežbu, a na zboru će biti izložen deo vozila i opreme kako bi građani, a posebno najmlađi, mogli da ih vide. 16. po redu festival hrvatskih duhovnih pesama Hosana Fest biće održan za vikend u Hali sportova. Na programu prve večeri u subotu biće predstavljanje pesama sa neodržanog Hosana Fest 2020 zbog već poznate epidemiološke situacije. Drugo veče u nedelju rezervisano je za pesme sa ovogodišnjeg festivala. Pesme koje su izborile pravo učešće na ovogodišnjem festivalu su Blago čovjeku, Budi poput Josipa, Daj da zaplačem, Emanuel, S nama Bog, Ja ti vjerujem, Misionar, Ne dam nikome na tebe, Pjesma tvoje ljubavi, Samo ti i stope, Svakog jutra čeznem, Svjedok ljubav, Ljubav je ustani i hodi, Travnički školarac i život. Prvi Hosana Fest održan je 3. septembra 2006. godine.
U organizaciji neformalne grupe Naše malo je nekome sve u subotu na platou ispred gradske kuće u periodu od 14 do 19 časova bit će održan humanitarni bazar za našu sugrađanku Milu Mikulić, koja boluje od spinalne mišićne atrofije tip 2. Četvorogodišnjoj Mili je novac potreban za putovanje u Italiju gdje će lekari odlučiti o nastavku lečenja. Iz neformalne grupe Naše malo je nekome sve pozivaju sve zainteresovane sugrađane da učestvuju na bazaru i na prodajnim štandovima, izlože igračke, bojanke, knjige, slatkiše, slaniše, nakit, dekupaž, garderobu ili bilo šta što bi moglo da pomogne u prikupljanju sredstava za Milino lečenje. Kako najavljuju, bit će organizovana i tombola, potreban im je animator za decu, volonteri kao i baloni, selotip, hamer papir i flomasteri. Prijavljivanje za učešće na bazaru je obavezno, a zainteresovani se mogu prijaviti kod jedne od tri organizatorke, Dane Radomirović, Josipe Rončević i Tijene Mijović, nakon čega će dobiti svoj broj štanda i kutiju u koju će se novac ubacivati. Po završetku bazara novac će se prebrojati uz prisustvo članova porodice i sva sredstva će biti uplaćena na račun fondacije Budi human. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica u Subotici i okolnim prigradskim naseljima sutra će biti privremeno isključen s elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 8.40 do 10.15 struje neće biti u Subotici na početku ulica Marije Bursać i Mažuranićeve, od 8.45 do 9.45 ulicama Masarikova od broja 100 do broja 123, Bajnacka od broja 4 do broja 32, Istarska od broja 28 do broja 53, Dalmatinska od broja 40 do broja 68 i Senčanski put od broja 112 do broja 144. Od 10.15 do 12.15 časova struje neće biti na Beogradskom putu brojevi 85 i 87, Nade Dimić brojevi 19 i 21, od 11 do 12 časova u delovima ulica Eržebet Silađi, Radojevu Joševića, Maglajska i Frana Supila. Od 8.30 do 11.30 struje neće biti u naseljima Đurđin, Mala Pešta i Pavlovac. Od 9 do 10 časova u Hajdukovu u Borisa Kidrića. Od 11.30 do 12.30 u Kostolanji Deža, Kireška, Čepe Imre, Petef i Šandora, Mladinskih brigada Vuka Karadžića, Školska, a u 13 do 14 časova u Šantiću Branka Ćopića između brojeva 4 i 26. U nastavku infobloka slede sportske informacije. Do početka nove prvenstvene sezone u Superligi Srbije za odbojkašice preostalo je još dve i po nedelje. Igračice ženskog odbojkaškog kluba Spartak, predvođene novim trenerom Predragom Zucovićem, marljivo treniraju hali sportova i željno iščekuju nova takmičarska iskušenja koja ni ove godine neće biti ni malo laka. Prošle sezone sam igrala u Partizanu, sad sam ovde. Nova ekipa, isto mlada ekipa kao i u Partizanu, ali ako već mogu da upoređujem te dve ekipe, ovde se dosta ozbiljnije radi, samo zbog samog načina trenera kako radi, a i dosta su devojke ozbiljnije. One su dosta mlađe od mene, ali ja dosta toga i naučim i od njih što se tiče samih treninga. Treninzi su naporni, lepo se spremamo, tako da mislim da će biti dobra sezona. U principu devojke su sve za mene nove, onako par njih znam preko terena, preko mreže, što se kaže, od prethodnih sezona, ali su stvarno sve super. Dosta devojaka je tu, kažem, podmlađena ekipa, mlađa je dosta. Ima tu par nas starih, da tako kažem, ali fino to meni sve izgleda, lepo, dobri su treninzi, devojke su pre svega talentovane, vredne, radne, trude se, tako da prvi utisci su super, stvarno. U odnosu na prošlu sezonu, ekipa ženskog odbojkaškog kluba Spartak pretrpela je značajne kadrovske promene. Pored najperspektivnijih igračica i sopstvenog podmlatka, ekipu je pojačalo i nekoliko iskusnih igračica koje su se lepo uklopile u novu sredinu i zadovoljne su uslovima rada koje imaju u Subotici. Ove godine će biti vrlo ozbiljna liga zato što dosta je igrača iz inostranstva su došli u ovih 4-5 klubova, tako da srpska odbojka će se vraća na neke evropske staze gde je bila pre par godina što se tiče klubskih takmičenja. Nova prvenstvena sezona u Superligi Srbije za odbojkašice startovaće 1. oktobra, a u premijernom kolu Subotičanke će ugostiti ekipu Tente iz Obrenovca. Što se tiče Spartaka, sigurno i ja kao trener i one kao igračice, svi mi imamo neke svoje principe što se tiče i neke svoje ciljeve, tako da sigurno mi ćemo probati da damo svoj maksimum
nećemo izlaziti sa belom zastavicom ni pred kim, tako da neće biti problema što se tiče na neke objektivne ciljeve nemamo. Cilj je da se ostane u ligi, ali svaki bolji rezultat će biti plus za nas. U finišu priprema za start novog domaćeg elitnog šampionata odbojkašice Spartaka, zajedno s Jedinstvom iz Užica, Tentom i ekipom Kleka, imaće priliku da svoju trenutnu formu provere na tradicionalnom 9. po redu memorijalu Josip Josa Marković, koji će se odigrati 21. i 22. septembra u hali sportova. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne sunčano, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 19, maksimalna dnevna 26 stepeni. Nepovoljna biometeorološka situacija će izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Oprez se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima. Bolovi u mišićima, nervoza i poremeće i sna su očekivane meteoropatske reakcije. Pojačana koncentracija je neophodna svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Zahvaljujući novoizgrađenoj crpnoj stanici na Paliću, koja u probnom radu od jula meseca otpadne vode više neće završavati u jezeru Ludoš, već će biti preusmeravane na gradski prečistač. Predsjednik Skupštine grada Balint Pastor zajedno sa potpredsjednikom pokrajinske vlade i pokrajinskim sekretarom za obrazovanje propisa upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice Žoltom Sakalašem obiše osnovnu školu Petefi Šandor u Hajdukovu gde su završeni radovi na zameni prozora. U Subotičkom ataru u toku je setva uljane repice. Kada je u pitanju biranje jesenjih kultura, suncokret je požnjeven sa oko 80% površina, a kukuruz je do sada ubiran pretežno u klipu. U organizaciji neformalne grupe Naše malo nekome je sve, u subotu na platovu ispred gradske kuće u periodu od 14 do 19 časova biće održan humanitarni bazar za našu sugrađanku Milu Mikulić koja boli od spinalne mišićne atrofije tip 2. Odbojkašice Spartaka ulaze u finiš priprema za novu prvenstvenu sezonu Superligi Srbije, čiji start je zakazan za 1. oktobar. Bio je ovo Infoblok. Ostanite dalje s program Jureko televizije.